Poštovani gledaoci, dobro veče. Ovo je tok sedmice, a izgleda da je protekla sedmica prošla u brojnim potraživanjima. Kakvim? Saznajte u narednih nekoliko minuta. Ja sam Nemanja Ratkovac. Predstavnici banjalučkih udruženja koje okupljaju osobe sa invaliditetom okupili su se ispred gradske uprave kako bi tražili isplatu za uslugu personalne asistencije koje kasne dva mjeseca, ali se iz gradske uprave nisu po ovom pitanju oglašavali. Izgleda da je postao trend okupljati se ispred ove javne ustanove. Dva mjeseca kasnije isplata za uslugu personalne asistencije u Banja Luci iz udruženja distrofičara apeluju na gradsku vlast da što prije riješi problem jer, kako ističu, nekima i život zavisi od ove usluge. To koriste ljudi koji ne mogu da ustanu iz kreveta. Mi imamo korisnika koji ima asistenciju, uključuju kisik. Imali smo ljude gdje su asistenti bukvalno rizikovali svoje živote pomažući korisnicima koji su bili pored osnovne bolesti, pozitivni na COVID i svašta na što žive sami. Ja garantujem ako se ova usluga obustavi u Banja Luci, doći baš do onih žastotih protesta, jer ljudima životi ovise o njih. Iz udruženja koja okupljaju osobe sa invaliditetom zahtijevaju i da se poveća iznos za uslugu personalne asistencije sa 8 na 10 maraka. To je, objašnjavaju, zahtjevan posao i sve je teže pronaći radnika. U 2024. godini, kao što nam je rečeno, nisu povećana sredstva za ostvarivanje personalne asistencije, znači to je nekih 8 maraka, dok je najniži lični dohodak otišao, kao što i znate, 30%. Mi vrlo teško pronalazimo radnika koji realizuju tu uslugu i sa ovim kašnjenjima ostaćemo i bez radnika. Gradonačelnik Draško Stanivuković ranije je isticao da sve isplate kasne zbog neusvajanja rebalansa budžeta za proteklu godinu. Radnicima Gradske razvojne agencije u Banja Luci CIDEA usvojenim budžetom predviđeno je povećanje plata, ali ipak, kako zvanično saznaje Tok televizija, ta povećanja još se nisu desila. Direktor agencije Neven Stanić. Što se tiče Gradske razvojne agencije, i to mora da spomenem, da kažem, postoji upravni odbor, članovi upravnog odbora na čijem čelu se nalazi Mladen Vreću, koji glasa protiv svih odluka, protiv plana javnih nabavki, glasa protiv povećanja plate našim radnicima 150 maraka u Gradskoj razvojnoj agenciji. Dakle, gospodin koji je i direktor Zavoda za zapošljavanje filijala Banja Luka, neko ko treba da se bavi zapošljavanjem, boljim statusom radnika i tako dalje, i upravo ona ista osoba koja nama koči, našim radnicima ne dozvoljava da imaju veću platu 150 maraka, što je Skupština i usvojila. Evo što kaže predsjednik upravnog odbora CIDEA Mladen Vrećo. A to je red, molim. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li je gospodin Vrećo? Ja sam. Nemanja Ratkovac, urednik Tok televizije. Halo, vozim. Očigledno nije bio srećan što smo ga pozvali. Nadamo se da će radnicima uskoro biti omogućeno njihovo pravo. A nisu isplaćene ni nagrade, nisu isplaćeni dobavljači, radnici, a stigla je opomena za neplaćenu električnu energiju. Tvrdi to direktor sportskog centra Borik Nenad Dalić. Evo, mi smo prije nekih 7 dana, vjerovatno i jedan dio vas je ispratio, imali jedan sastanak da se zahvalimo svim ljudima koji su učestvovali, radili zajedno s nama na organizaciji turnira koji je jedan od, da kažemo, najvećih brendova sportskog centra Borik i koji sam i skoro 50 godina, 48 godina postoji taj turnir i mi smo sjeli sa ljudima koji su bili učesnici tog turnira, sjeli smo s ljudima koji su bili saradnici naši koji su radili na tom turniru i onda smo i dobili informacije još više koje smo mi otprilike već i znali, ali smo negdje bili stalno u iščekivanju da će to nešto riješiti, da će ta sredstva prema njima i svima ostalima prema kome sportski centar Borik treba da isplati, da će biti isplaćena. Pored toga, određene obaveze sportskog centra nisu plaćene, kažem, pored novca koji mi imamo na svojim računima, odnosno na računu grada. Vi znate da i sportski centar Borik i ostale javne institucije gradske posluju na trezorski način, da sav novac mi šaljemo samo naloge za plaćanje, a grad Banja Luka, odjeljenje za financije, su ti koji te račune, naloge plaćaju, odnosno puštaju, kako se to kaže, na plaćanje. Ono što je možda velika žalost da ljudi i djeca koji su učestvovali na tom turniru nisu dobili svoju nagradu za učestvovanje čija sredstva postoje
i gde smo mi imali, kažem, i početkom 23. godine ta sredstva na računu, a ne tek sada. Nisu plaćene sudije koje su tu dva mjeseca sudile na tom turniru, nisu plaćeni svi drugi saradnici koji su takođe radili zajedno s nama da taj turnir izgleda onako kako izgleda i gdje je sam gradonačelnik bio lično i uručio glavnu nagradu pobjednicima i gdje sam i ja tada, može se vidjeti na snimku, sugerisao i zamolio da se taj novac čim prije plati tim pobjednicima koji su to i zaslužili. Unazad, evo, 5 godina, kažem koliko sam ja tu, znam da se ta nagrada isplaćivala u roku od 7 do 10 dana, zavisno od nekih neradnih dana u toku januara, ali vrlo brzo je bilo i djeca i svi oni učesnici koji su tu učestvovali očekuju da se to plati. Da ne kažem i sudije i svi drugi dobavljači koji su dali svoj nemerljiv doprinos. Mi smo dobili opomenu od Elektroprivrede gdje ne samo mi, nego i ostale institucije, ustanove gradske, gdje su i Banski dvor i Centar za socijalni rad i Centar za razvoj sela i turistička organizacija, gdje smo dobili opomenu da ako se ne plate računi iz 2023. godine, da će u roku od 5 dana biti isključena struja. To je ono što je najveća žalost u ovom svemu i gdje ja i mi svi iz sportskog centra imamo veliku tugu zbog toga i želim da apelujem i na ljude iz grada Banja Luke i na Elektroprivredu i na sve da ne dozvole da se to uradi. A uslijedio je i odgovor. Evo rješenja. Uslijed destruktivnog djelovanja skupštinske većine koje se ogleda u neusvajanju rebalansa budžeta za 2023. godinu, ali i ukupnim amandmanima od početka mandata koji su umanjili određene stavke za 43 miliona konvertibilnih maraka. Ja želim reći da sam na ovom mjestu 25. decembra govorio da će sve ustanove, svi budžetski korisnici biti u nezavidnoj situaciji ukoliko se ne usvoji rebalans budžeta. Danas, nakon 50 dana, to je vidljivo kada su u pitanju svi budžetski korisnici i evo, tada sam govorio da će postojati problem u vezi sa isplatom električne energije. 1 milion konvertibilnih maraka nedostaje u budžetu za 2023. godinu da bi se isplatile sve obaveze. To podrazumijeva da računi za električnu energiju koji se odnose na javnu rasvjetu, ali i računi kod budžetskih korisnika, recimo kod dvorane Borik, ne mogu se isplatiti jer nema dovoljno planiranih sredstava u budžetu za 2023. godinu. Rebalans budžeta nije usvojen, predsjednik Skupštine je rekao da, dok je on predsjednik Skupštine, da rebalans budžeta za 2023. godinu neće biti usvojen. Oni su također poslali budžetsku inspekciju da zabrani relokacije gradonačelniku i kao da gledam da će reći da gradonačelnik je kriv zašto nisu plaćeni računi za električnu energiju ili grijanje ili nešto tako. Također, kada je u pitanju budžet gradske uprave, službe za zajedničke poslove, u vezi sa električnom energijom, računima za grijanje, režijskim materijalima, on je za 2024. godinu planiran u identičnom iznosu kao 2020. godine. Iako je inflacija prisutna od tada, to nije priznato kada su u pitanju troškovi gradske uprave. Saglasan sam da nismo isplatili hraniteljske porodice, da nismo isplatili domove za njegu starijih lica i saglasan sam da je Skupština grada trebala da usvoji rebalans budžeta da omogući ove isplate i mi zaista tražimo i danas pitanje zašto je predsjednik Skupštine rekao da dok je on predsjednik Skupštine rebalans budžeta se neće usvojiti, a to znači da sve ovo što ste vi rekli ne može biti isplaćeno dok je on predsjednik Skupštine. Da li on ne želi više da bude predsjednik Skupštine ili ne želi ovo da se isplati, to je pitanje za njega. Nisu se samo okupljali i građani, okupljali su se i visoki zvaničnici. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i Branimir Nestorović, predsjednik pokreta Mi glas iz naroda Srbije, vanredno su se sastali i ove sedmice u Banja Luci. Otvoreno su zagovarali uspostavljanje Velike Srbije, odnosno ujedinjenje Srba s obje strane rijeke Drine. Mi smo se kao, da kažem sad već stranka, pošto smo u procesu registracije, sakupili osjećajući strahovitu ugroženost srpskog naroda i dogovorili smo se da će 3 osnovne tačke našeg programa biti neuvođenje sankcija Rusiji, borba protiv nezavisnosti Kosova i sprečavanje uništenja Republike Srpske. To su neke naše crvene linije i naš neverovatan uspeh na izborima, ovo će se učiti u istoriji, kažu mi politikolozi, da je 7 ljudi bez infrastrukture i novca ovako prošlo, a inače odmah da vam kažem, po ispitivanju javnog mnjenja, mi smo sad najmanje udvostručili broj glasova kad bi sad bili izbori.
Mi to smatramo da je odraz činjenice da je narod u Srbiji prepoznao da je vreme za promene i da je vreme za neke revolucionarne stvari. I jako cenimo, ja sam lično rekao da jako cenim izjavu predsjednika Dodika, da je vreme da Srbi počnu da razmišljaju o zajedničkom životu u jednoj državi. Mi ćemo se širiti na sve srpske teritorije, na srpski svet, jer mislimo da mi nemamo političke ambicije u nekom konkretnom smislu da mi budemo nešto da bi sebi zadovoljili neke apetite, nego da afirmišemo ideju da svi Srbi treba da žive u istoj državi i da mi budemo svi deo jednog srpskog, da kažem, sveta. Amerikanci sve vrijeme razvijaju američki svijet, a mi kao ne možemo da imamo ništa. Nijemci su bili dvije države pa su ujedinili, niko im ništa nije rekao, smatralo se normalnim. Srbima nije normalno, jer ne dozvoljava se. A onda dođe imam Saracin koji je iz Njemačke i on drži ovdje predavanje kako mi nemamo pravo na to. A njegov narod ima pravo na to. Povelja Ujedinjenih nacija ne poznaje male i velike države. Ne poznaje samo narode i države. Bez obzira koliki ste, imate ista prava. Europa može, o čemu je ovdje bilo priče, da podrži nezavisnost Kosova, ne može da podrži nezavisnost Republike Srpske. Zbog čega? O čem je razlika? Jedan ambasador britanski koji je bio i ovdje ambasador, a kasnije u Beogradu, kad je otišao u penziju, on svi govori istinu, kad ima i priliku. Pa je na jednom skupu u Budimpešti govorio sljedeće. Internacionalna zajednica griješi. U gotovo dva identična slučaja, kao što je Republika Srpska i Kosovo po njemu, i Metohija, kaže mi imamo različite pristupe. Odemo na Kosovo i kažemo vi ste ratovali, vi ste se ubijali, vi ste silovali žene jedni drugima, pošto se mrzite, ne možete biti zajedno, razidite se. A onda odemo u Bosnu i Hercegovinu, kažemo, Srbi i muslimani ne mogu zajedno, ratovali ste, se ubijali ste, silovali ste žene jedni drugima i tako dalje. I onda mi kažemo, čute, ima da čutite i nema ništa od. E to je razlika. Ako ovo ništavilo koje se zove Schmidt pokuša nešto da uradi oko izbornog zakona, stavio je tačku na evropski put, mi donosimo naš izborni zakon i provodimo izbore na naša republička izborna komisija. Inače su on nam oteli nadležnost oko izbora. Po izbornom Daytonu, Bosna i Hercegovina može da provodi izbore sam za članove predsjedništva i za članove predstavničkog doma. A sve ostalo treba da provodi Republika Srpska i lokalne izbore, i izbore za parlament Republike Srpske, dom naroda, predsjednika i podpredsjednika Republike, to je nadležnost Republike Srpske, to je dejtonska nadležnost. Na kolegijumu Narodne skupštine Republike Srpske, šesta redovna sjednica zakazana je za srijedu, 6. marta, u 10 časova. Bilo je dva odbačena predloga, jedan za koji sam ja lično bio da se ne odbacuje, ali kolege i koalicioni partneri nisu bili istog mišljenja, ja sam mislio da treba da bude to tačka dnevnog reda. Gospodin Vukanović je tražio da jedna tačka dnevnog reda bude izglasavanje nepovjerenja, odnosno predsjedniku Narodne skupštine, to jest meni. Ja sam u predlogu kolegijuma tu tačku dnevnog reda stavio pod broj 3. Smatram da svi treba da idemo na provjeru da se vidi kako stoje stvari, kojima ako nema podršku. Kolega Govedarica je tražio da se ubaci tačka dnevnog reda za iduću sjednicu Narodne skupštine, da se vlada obaveže za neke izvještaje. Ja sam upozorio da poslovnički to treba da se pripremi, traži, dostavi, da kolegiju raspravlja, a ne šta god kome padne na pamet na samoj sjednici kolegijuma da se stavlja kao predlog dnevnog reda. Gospodin Crnadak je također imao ideju da pišemo pismo Sattleru koji je sat vremena prije toga kao ambasador Europske unije u Bosni i Hercegovini bio kod mene i posjetio je kolegijum i usaglasili smo se da povremeno imamo sjednice na kolegijuma na koji ćemo ga pozvati kada se to dogovorimo, tako da nisam dozvolio da te termine određuje gospodin Crnadak, tako da je taj njegov predlog odbačen kao nedopušten jer smo već izglasali odluku o dolasku gospodina Sattlera u Narodnu skupštinu kada to usaglasimo. A skupštinski kolegijum zakazao je redovnu sjednicu Skupštine grada Banja Luka za utorak 27. februara sa početkom u 9 časova, napokon. Sa predloženog dnevnog reda ponovo je skinuto više od pola tačaka, između ostalog i tačka o izmještanju kladionica u krugu od 500 metara udaljenosti od škola. Od predloženih 66, sa nekom dopunom oko 72, odbijeno je 41.
Dakle, i dalje smo ostali bez preko 50% predloženih tačaka dnevnog reda. Dakle, ovo ništa nije novo, ovo je praksa predsjednika Skupštine, doktora i doce Đajića i kompanjona okupljenih oko njih. Treba čovjek biti iskren i reći da svi koalicioni partneri isto nisu bili za ovo, ali u potrebnim trenucima za dio svojih strategija imali su potrebnu većinu. I za još jednu sjednicu, a koju čekam već 70 dana, ostali smo bez 41 tačke dnevnog reda. Ono što je važno reći je da nemamo nikakvo posebno obrazloženje. Zašto je to urađeno, nego eto tako može im se. I Vlado Đajić, SNSD, Ljubo Ninković, potpredsjednik Skupštine su protiv toga da se zabrani rad kladionica u blizini od 500 metara. U ovom trenutku prijedlog o povećanju taksi na 25.000 maraka i rezolucija o zabrani otvaranje i rada kladionice u blizini škole od 500 metara je odbijen. SNSD u Banja Luci na čelu sa predsjednikom Skupštine Ljubom Ninkovićem, Vladom Đajićem, cijelim tim lobijem očigledno je protiv ovog. Vanredna sjednica je bila zakazana za danas, juče popodne ona je privremeno odložena i ono što je sigurno je da će ona biti nastavljena. To su također neka važna pitanja o kojima se treba raspravljati bez odlaganja i sigurno da će u narednih nekoliko dana predsjednik Skupštine poslati novi saziv, odnosno novi termin održavanja te sjednice Skupštine. Borcima, ratnim vojnim invalidima i članovima porodica poginulih boraca u Banja Luci uručena je skromna novčana pomoć u iznosu od 100 maraka. Za njih je u prostorijama boračke organizacije upriličen prijem povodom Dana boračke organizacije Republike Srpske. Svakako, prilika je da se ukaže na težak položaj ove populacije. Težak je život boraca, vojske Republike Srpske, ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca. Zapošljavanje djece poginulih boraca i stambeno zbrinjavanje najveći su problemi. Da imamo određenih problema kad je u pitanju resoru ministarstva, to je dakle stambeno zbrinjavanje putem urede vlade o stambenom zbrinjavanju. Zašto to kažem? Zato što je 2019. godine raspisan javni poziv za stambeno zbrinjavanje kategorije prioritne, dakle porodice poginulih, ratni vojni invalidi od prve do četvrte kategorije se prijavili taj konkurs. Mi evo do dana današnjega nemamo niti podijeljene besplatna novčana sredstva u iznosu od 8.000, niti imamo dodjele izgrađenih stambenih jedinica, dakle stanova. Iz gradskog budžeta izdvajaju se značajna sredstva za pomoć boračkim kategorijama, tvrdi gradonačelnik Banja Luke. Draško Stanivuković napominje da će uskoro biti završena izgradnja centralnog spomenobilježja. Dobio sam juče jednu važnu informaciju da će na jednoj od prvih sjednica vlade ova tačka dnevnog reda kao spomenik od nacionalne važnosti republičkog značaja biti proglašen. Samim tim izlazimo iz domena bilo koje lokalne priče, svi zajedno smo ujedinjeni oko toga. I u besjedi koju imao predsjednik Boračke, koju potpisujem, rekao, ako se zbog nečeg i oko nečeg trebamo jediniti, to je ovo. Članovima boračkih kategorija uručena je novčana pomoć od po 100 maraka. Iz Banjalučke boračke organizacije ističu da se intenzivno radi na gradnji spomenobilježja u mjesnim zajednicama. Iz Sindikata zdravstva i socijalne zaštite Republike Srpske traže veće plate i bolje uslove rada. U resornom ministarstvu kažu da nema novca. Povećanje cijene rada sa 159 na 175 maraka jedan je od zahtjeva Sindikata zdravstva i socijalne zaštite Republike Srpske. Traže i bolje uslove rada. Vraćanje toplog obroka i regresa i mi smo podnijeli inicijativu Ustavnom sudu za ocjenjivanje ustavnosti odluke da se topli obrok i regres posebno iskazuje. Za povećanje plata svih zaposlenih u zdravstvu na mjesečnom nivou potrebno je izdvojiti oko 4 miliona maraka. Tih para trenutno nema, kaže resorni ministar. U 2018. 24 miliona konvertibilnih maraka su bila izdvojena za plate u zdravstvu. Danas, evo sa negdje, ajde da kažemo sa krajem 2023. iznosi to negdje oko 41 milion mjesečno koji se izdvaja za plate u zdravstvu, koje su dostigle već negdje oko 500 miliona konvertibilnih maraka, što je nesumnjivo pokazatelj, jedan rezultat rada vlade, evo zajedno sa sindikatima, zajedno sa zdravstvenim radnicima u cilju unapređenja prije svega ovog aspekta financijskog, da tako kažem, u pogledu samih zdravstvenih radnika. Šaranić kaže da su vrata ministarstva otvorena zdravstvenim radnicima, te da će o platama pregovarati i u narednom periodu.
U Republici Srpskoj proteklih dana za sve građane pogođene socijalnim potrebama podijeljeno je 500 tona brašna i paketa osnovnih životnih namirnica. Podjele su izvršene putem Crvenog krsta Republike Srpske, a prethodno ih je najavio ministar trgovine i turizma Denis Šulić. Ono što možemo raditi kao vlada Republike Srpske i ono što je naš prevashodni cilj je da obezbijedimo osnovni hljeb, ili kako ga god nazvali, narodni, domaći hljeb, što jeftiniji za građane Republike Srpske i da ispoštujemo ovu uredbu koju imamo što se tiče marže na osnovne životne namirnice. Ono čega smo mi svjesni i čega sam i ja bio svjestan i što se vidi da pekari vješto izbjegavaju ovu maržu na osnovne životne namirnice kada se tiče hljeba tip 500 od brašna tip 500, dodatkom različitih aditiva ili sjemenki ili nekog drugog dodatka, taj hljeb ne potpada više pod ovu našu uredbu i onda nije po ograničenoj marži. Kod spomena obilježja u banjalučkoj mjesnoj zajednici Motike služen je parastos za 16 boraca Vojske Republike Srpske iz ovog naselja, poginulih u odrbeno-otadžbinskom ratu. 16 boraca Vojske Republike Srpske iz naselja Motike dali su ono najvrijednije za slobodu Srpske, svoj život. Stoga je naša obaveza da ih se sjećamo, da njihovu žrtvu nikada ne zaboravimo. Duži niz godina ovdje kako je spomenik napravljen, okupljamo se 15. februara kako bi odali počast našim poginulim borcima koji su svoje živote utkali u temelje Republike Srpske. Ali ne samo i za njih ovdje, imamo znači i tokom Drugog svjetskog rata, to je 7. februara 1942. gdje su Srbi civili nevino postradali od strane Hrvata, Ustaša tada koji su ovdje živjeli. Znači ovdje se jednostavno desio, možemo slobodno reći, genocid nad srpskim stanovništvom. Potrebno je čuvati sjećanje na poginule borce jer se tako čuva od zaborava njihov doprinos odbrani Republike Srpske, kažu u gradskoj boračkoj organizaciji. Da, ja imam običaj tako da kažem da je vrijeme prazno, ja danas je zaista praznik srpskog naroda, imam običaj da kažem da je vrijeme prazno, ja svakako i vrijeme da se prisjetimo slavnog puta pripadnika Vojske Republike Srpske koji su dali neizmjeriv doprinos, da ne kažem odlučujući doprinos stvaranju Republike Srpske. Među njima, nažalost, mnogi od njih su svoje živote ostavili u gradu temelju otadžbine Republike Srpske, među njima i poginuli borci sa mjesne zajednice Motika. Nikada se ne smije zaboraviti činjenica da Republike Srpske danas ne bi bilo da nije bilo boraca Vojske Republike Srpske koji su u život ugradili u temelje Srpske. Stoga je obaveza mlađih generacija da urade sve kako bi se u gradu na Vrbasu živjelo bolje. Tako je, da nije bilo ovih ljudi, ne bi bilo Republike Srpske, ne bi bilo Banja Luke, mi ne bi bili svoji na svome. Danas bi bili negdje građani drugog ili trećeg reda, ali zbog najboljih sinova koji su svoje živote dali i utkali u temelje Republike Srpske, u temelje naše Banja Luke, mi smo danas slobodni ljudi. To ne smijemo nikako da zaboravimo i pokazujemo mi generacije koje smo u tim godinama rođene, da smo odgojene i vaspitane u tom duhu, zato sve usmjeravamo da pokažemo da moramo njegovati kulturu sjećanja, zato dolazimo na ovakva mjesta, ali i izdvajamo materijalna sredstva pa smo obnovili ovdje spomenik u Motikama, uradili smo popločanje, odnosno sredili dvorište i svake godine jedno po jedno. Ono što je važno istaći i reći jeste da nismo zaboravili ni druge mjesne zajednice, prisutni smo u svim mjesnim zajednicama kojih je 57 u gradu Banja Luci i posebno sam ponosan što sam zajedno sa gradonačelnikom Draškom Stanivukovićem, našim načelnikom za boračka pitanja Radivojem Majstorovićem, dio jednog ozbiljnog velikog projekta koji će biti ne samo na ponos Banja Lučan, nego cijele Republike Srpske i izgradnje centralnog spomen obilježja. Borci koji su dali život za stvaranje Srpske nikada ne smiju biti zaboravljeni. Veoma je važno sjećati se, kaže predsjednik Skupštine grada Banja Luka Ljubo Ninković.
i zaista smatram da ovakvi događaji ne trebaju da budu samo meni obaveza u smislu institucionalno, nego da zaista i lično odam počast samo ono što su ovi ljudi, a da li su najsvetije što su mogli, govorim za ovih 16 ljudi ovdje u mjesnoj zajednici Motike, i naša negi zaveštanje je da makar na ovakvim događajima, ovakvim danima iskažemo poštovanje kroz sagovornike, odnosno njihove potomke, i da se prisjećamo svega onog što su ti ljudi uradili i dali najsvetije za ovu slobodu, za našu republiku, i da danas mi zaista evo možemo da u miru negdje očuvamo to što su oni stvorili. Još jednom govorim, ovo zaista nije za mene samo obaveza, nego i želja da kao mlad čovjek negdje nastavimo ovo što su prije mene ljudi radili, naravno da kroz godine i ono što će doći poslije meni, neki drugi ljudi koji će obavljati ove pozicije, da prenesemo tu vrstu nekog zajedničkog posla koji bi trebali da odamo počast tim ljudima. Pomenu Motikama prisustvovali su predstavnici grada Banja Luka, gradske boračke organizacije, mjesne boračke organizacije Motike, članovi porodica poginulih boraca, te mještani Motika koji su položili vijence i cvijeće na spomen obilježje. Alikovna radionica za hrabra mala srca, u kojoj su učestvovala djeca iz udruženja roditelja djece oboljele od malignih bolesti Iskra, kao i učenici iz banjalučkih srednjih i osnovnih škola, održana je u Muzeju Republike Srpske. Ponosna sam što izlažem u Muzeju Republike Srpske i što na ovaj način pružam podršku djeci oboljeloj od malignih bolesti, kazala je autorka izložbene postavke koju možete vidjeti u ovom hramu kulture, mlada Ana Najerac, učenica 9. razreda osnovne škole Aleksa Šantić. Ovo istina nije njena prva izložba, ali ju jednostavno morate pogledati. Prvo samostalno sam imala udasu ove godine, a imala sam ranije izložbu u školu i još neke izložbe, ali pod školom crtanja. Ipak posebno je zadovoljstvo izlagati u Muzeju Republike Srpske? Da, baš sam srećna što imam tu priliku da izlažem ovdje. I ovim povodom? Da. Vršnjačka podrška je velika stvar, kažu nam to članovi udruženja roditelja djece oboljele od malignih bolesti Iskra. Ništa nije bolje od vjetra u leđa koji dolazi od vršnjaka, od djece koja su zdrava za djecu koja se liječe, rekoše u Iskri. Hvala djevojčici što je ovu izložbu posvetila, da kažem, svojim vršnjacima, djecu koji se bore sa malignim bolestima. Inače, ovo je naša 10. likovna radionica za hrabra mala srca, gdje će učestvovati ovdje osnovne i srednje škole banjalučke i naravno djeca liječena od malignih bolesti. Zašto 15. februar? 15. februar zbog toga što je 15. februar svjetski dan djece oboljele od malignih bolesti i mi ga na više mjesta obilježavamo. Ono što je važno reći je da već gotovo punih 10 godina Muzej Republike Srpske zajedno sa udruženjima obilježava ovaj značajan datum, jer muzej nije samo izložbeni prostor, već i mjesto druženja u kojem su sva djeca jednaka. Djeca su veoma razumna prema djeci koja dolaze iz roditeljske kuće. Djeca iz roditeljske kuće zajedno sa svojim vršnjacima učestvuju u svim dječjim svakidašnjim aktivnostima. Upravo danas se održava likovna radionica za hrabra mala srca. A jedna veoma hrabra i humana djevojčica, koja je 9. samorazred, a dolazi iz osnovne škole Aleksa Šantić, njeno ime je Ana Najerac, izrazila je želju da na današnji dan pokaže svoj talent kroz izložbu crteža. Mi smo je rado ugostili. Ona je danas sa nama također domaćin, koja će udruženju da pokloni svoje radove, koji će da budu odnešeni u roditeljsku kuću, pa čak i na hematonkološki odjel. U radionici pod nazivom Za hrabra mala srca, koja je organizovana povodom Svjetskog dana djece oboljele od malignih bolesti, učestvovali su učenici Tehničke medicinske škole, gimnazije, osnovnih škola Aleksa Šantić i Branko Radičević, kao i Katoličkog školskog centra Ivan Merc. Malo sporta za kraj. Košarkaši Leotara iz Trebinja osvojili su Kup Republike Srpske, pobjedivši banjalučki Borac rezultatom 79:70. Leotar je posljednji put kup osvojio 2020. godine, a prije toga sada već davne 2003. godine. Oba puta se finala igrala u Trebinju. Slučajnost? Košarkaši Leotara osvojili su Kup Republike Srpske treći put u istoriji, savladavši banjalučki Borac u punoj dvorani Miloš Mrdić u Bregovima. Nošeni sjajnom atmosferom i velikom podrškom navijača, domaćini su tokom cijele utakmice održavali prednost i prikazali sjajnu igru.
Trener Leotara Marko Ičelić zahvalio se svim navijačima na velikoj podršci, a od trenera banjalučkog borca za Leotar samo riječi hvale. I obećao sam da ću 300% osvojiti ovaj kup, izašli smo i moji momci su to uradili. Kritičarima, nek te sa srećom i nek živite u nadi i ljubavi, Leotar će uvijek postojati. Hvala vam puno. Je li ovo dobar vjetar u leđa? Nije ovo vjetar u leđa, ovo je uspješna sezona uzeti protiv jednog abaligaša, jedne ekipe koja je sigurno rang takmičenja iza nas, koji igra imaju fenomenalnu formu, fenomenalnu ekipu. Zaslužili smo posle nekih poraza gdje smo padali u jednoj drugoj četvrtini. Sad smo 40 minuta bili u fokusu, možda protiv najjače ekipe. Kad se pogleda kompletna utakmica, ipak su pokazali veću energiju, veći intenzitet su u igri pružili, što generalno krasi moju ekipu. Moji momci su sjajni, moram da ih pohvalim da su napravili ozbiljan napredak u posljednja dva mjeseca. I nije zgoreg pojenuti da nam ipak ovo šesta utakmica u 17 dana za puno smo potrošeni. Na kraju mogu reći neki zicer ili neki otvoreni šuteri koji nisu ušli na našu stranu. Leotaru jesu, ali nikad ne volim da kažem i da gledam za to glavno kao izgovor. Bolje je bio Leotar, čestitke, lijepa atmosfera u Trebinju, a nama još jedna lekcija i da budemo bolji. Košarkaši pod velikim utiskom kažu najvažnije da smo u Trebinje donijeli PHR pobjedu. Dejan Šakotić je bio nerješiva enigma za goste, ubacio je 24 poena. Raspoloženi su bili još Vasilije Milovića 15 poena, te Stefan Krstajica 10. Najbitnije je da smo mi pobjedili. Želim da čestitam svojim saigračima, stručnom štabu na osvojenom kupu. Idemo dalje, nema šta. Čestitke i ekipi borca na aferi po korektnoj igri i želim im puno sreće u nastavku sezone. Ne mogu da budem nezadovoljan kad smo pobjedili Borac koji igra po dva. Stvarno nevjerovatna atmosfera, pohvalio bi se ove ljude, da se zahvalim što došli da gledaju, da nas podrže. Mi ste im dali sve od tebe, bro, pohvalili im pobjedu u ovu. Leotar je ovim trijumfom izborio plasma na finalni turnir Kupa Bosne i Hercegovine, koji se igra predstojećeg vikenda u Sarajevu. Tamo će igrati protiv Širokog, dok će u drugom polufinalu igrati i Gokea i Bosna. Došli smo do kraja još jedne emisije. Suma sumarum protekle sedmice jeste da kao društvo propadamo. S obzirom na to da su sve češći problemi sa platama, socijalnim statusima, davanjima, za kojima je potreba sve veća, a visina davanja sve manje izdašna. Dok drugi organizuju koje kakve koncerte po školskim salama za maloljetne uzraste. Kada to posmatramo na dnevnom nivou, ne možemo toga biti svjesni. Ali kada to sumiramo na jedno mjesto, shvatimo da je to itekako tako. Šta vi mislite, poštovani gledaoci? Da li je danas tužno biti građani Republike Srpske? Do sljedeće emisije, budite u toku.